Na šalterima pošti širom Srbije počela je prijava građana za korišćenje vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji. Pravo na vaučere imaju penzioneri, nezaposleni, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, zaposleni čija mesečna zarada ne prelazi 70.000 dinara, vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, studenti, a korisnici vaučera mogu biti i lica koja su starije od 65 godina, a ne ostvaruju pravo na penziju. Novih 100.000 vaučera je na raspolaganju građanima u vrednosti od 5.000 dinara koje mogu koristiti u ugostiteljskim objektima koji učestvuju u sistemu dodele vaučera. Potencijalni korisnici su u obavezi da na šalterima pošte podnesu prijave lično najkasnije 30 dana pre početka realizacije aranžmana. Ispred pošte u Staroj Pazovi od jutros je formiran veliki red zainteresovanih za vaučere, a pitali smo sugrađane gde će oni na odmor i da li im je ovo prvi put da se prijavljuju za vaučere. Super mi je sad i na opet. Više puta i hvala vladi, hvala predsjedniku što je omogućio vaučere i sve su naše banje dobre iz destinacija. Da ne reklamiramo samo jednu banju, sve su dobre. A gde vidite na odmor? Pa vidit ćemo Soko banja, Vrnjačka banja. Nije prvi put, ovo sad samo za suprugu, inače već imamo za Soko banju. To je Čair kod autobuske stanice, to je Altmana Čair. Godinama već idemo tamo, tako da samo za suprugu, ona tamo za august mjesec, a inače mi u 10. juna idemo, već smo to obezbedili, ta dva vaučera za nas. Pošto sam sama, onda sama idem. Ovaj put idem u Koviljaču, u ovoga Kanjižu, zato što mi je gore fino, ima bazen i vanjski i unutrašnji džakuzi, slana soba, ima sve. A ovo privatno što sam gledala, nešto mi je mnogo skupo bilo. To mogu i onda i na manje dana. Nije to loše, ali ja ne bi to obilo to zabranio. Sad ću mi kažem zašto. Zašto ne pomognem onome koje su stvarno oštećeni? Dobro, mi kao penzioneri su jesu oštećeni. I to mnogo. Meni su odbili svake 4 godine, to su mnogo odbijali. To nije važno koliko su odbijali, to je. Ali jedna stvar, da kažem, ja bih prvo dao da to deci koje su nejaka, koje su u kolicama, koje idu na operaciju, te pare bi ja uznojio deci. Krajnji rok za korišćenje vaučera je 20. novembar 2023. godine, a lica koja su u 2023. već ostvarila pravo na vaučere ne mogu da podnose prijave za nove.